Šest sati trajao je kolegijum predsjednika Skupštine kome su prisustvovali ministri zdravlja, rada i socijalnog staranja, financija, ekonomije i poljoprivrede, a povodom situacije izazvane epidemijom virusa korona. Ključna poruka sa kolegijuma za DPS je ova. Jedna homogenost, jedno zajedništvo koje treba da ostvarimo i jedna podrška operativnom timu i operativnim mjerama koje vlada i koordinaciono tijelo donijeli. Demokratski front podržava sve mjere, ali ima zamjerku na donošenje određenih. Da li su u skladu sa Ustavom? Zbog čega nije proglašeno vanredno stanje, jer smatramo da su neke mjere moguće samo se sprovesti u vanrednom stanju, da teret očigledne ekonomske krize podnesu najbogatiji. Smatramo da granica da se dodijeli jednokratna pomoć od 50 evra za penzionere koji primaju penziju manju od 128 evra, treba taj limit podići barem na 200 evra. Također, pošto nema vanrednog stanja, mi smatramo da parlament treba da zasjeda, naravno vodeći računa o socijalnoj distanciji. Iz SDP-a poruka u sve naredne mjere vlada da uključi parlament. Da se pokuša doći do nekog seta zajedničkih mjera, jer je to, rekao bih, zajednička briga. Ta rukavica, ako mogu tako figurativno da kažem, je sada na vladi. Ukoliko sa druge strane prepoznamo da je malo više politike nego profesionalizma u tom segmentu, vrlo jasno smo rekli da nema nikakvog iznenađenja da onda političke partije izađu sa određenim setom mjera. Aleksandar Damjanović ima već i konkretne predloge. Mjere koje su donešene od strane drugih institucija nisu dovoljne. Ovo prije svega mislim na Centralnu banku Crne Gore i na IRF. Dakle, sugerisao sam da vlada može i sa ili bez podrške tih institucija da odradi ono sve što je neophodno, sačuvati radna mjesta i sprovesti hitne mjere podrške onim djelatnostima koje su prestale da funkcionišu, da se naprave krizni scenario za eventualnu recesiju koja nas očekuje i da se naravno razmišlja već o rebalansu budžeta. Iz SDA ističu da su dobili optimistične podatke kada je u pitanju nabavka medicinske i zaštitne opreme, te da se zajednički koncipiraju nove mjere. Ono što je naravno prioritet ovog trenutka, to je zdravlje naših građana, u tom smislu i koristim ovu priliku da pozovem sve na maksimalni stepen disciplinovanosti, odgovornosti, ali također s druge strane i na maksimalni stepen solidarnosti, jer čini mi se da u ovoj situaciji oni koji imaju više trebaju da daju više, a da svi zajedno pomognemo onima koji su najugroženiji. Jednoglasna poruka bila je i odavanje priznanja svim zdravstvenim radnicima i poziv na njihovu potpunu zaštitu, a građanima da poštuju sve mjere.